Na mediteranskim igrama u alžirskom gradu Oran, u ekipi Srbije koja broji 151 sportistu, nalaze se i sportisti iz somborskih klubova. Ljubimac somboraca, bokser Omer Ametović, je u kategoriji do 52 kg dobio prvi meč i plasirao se u polufinale, čime je obezbedio srebrnu mediteransku medalju. Ipak u meču četvrtfinala zaradio je povredu i po savjetu lekara nije izašao u ring u polufinalni meč sa bokserom iz Maroka. Prilika je propuštena za plasman u finale, ali s obzirom na mladost Omera Ametovića, bit će još puno prilika u njegovoj karijeri. U ekipi koja predstavlja Srbiju u biciklizmu su dva somborca. U stručnom štabu je trener Marko Sudarić, a takmičarsku ekipu čine Dušan Rajović, Đorđe Đurić, Ognjen Ilić i somborac Veljko Stojnić, koji je trenutno član italijanske ekipe Team Koratak. Ognjen Ilić je u toku jučerašnjeg dana osvojio bronzanu medalju u disciplini individualni hronometar.